Radio Beograda 1 sportskim informacijama koje za vas pripremio Vlada Radičević. Meni piše samo fudbal, Vlade. Jeste fudbal jer su fudbaleri Crvene zvezde, koje inače vodeće u Superligi Srbije, počeli pripreme za prolećni deo sezone u kojoj će se boriti u Ligi Evrope, zatim u Kupu Srbije i domaćem šampionatu. Treneru Vladanu Miloviću, koji je proglašen za najboljeg u 2017. javilo se više od 30 fudbalera. Jedini koji nedostaje, to je možda jedan od najboljih, Gelor Kanga. On kasni na početak priprema uz dozvolu kluba. Među fudbalerima i napadač Milan Pankov, koji je prvi deo sezone bio u Radničkom iz Niša. Nekoliko mladih fudbalera dobit će šansu da se pripremaju u ovom ciklusu na početku godine. Nekoliko fudbalera koji su rođeni 1999. 2000. i 2001. godine. Inače, atmosfera je bila pobednička, optimistička, bez obzira na to što je Crvena zvezda dobila onu kaznu od UEFA i prvi susret u Ligi Evrope.